Subvencije grada roditeljima za privatne vrtiće i dalje je goruća tema u Banja Luci. Roditelji traže da se izjednače subvencije javnih sa privatnim vrtićima. Grad još nema rješenja. Želimo podjednak tretman za svu djecu. Jasni su roditelji banjalučkih mališana. S obzirom na značajno poskupljenje privatnih predškolskih ustanova, smatraju da je izjednačenje subvencija jedino rješenje. Mi ne tražimo ništa posebno, nego tražimo samo da sva djeca imaju ista prava, što je jedna od prvih konvencija koja je usvojena nakon Drugog svjetskog rata, a mi je, nažalost, nikad nismo u potpunosti sproveli. U cilju pronalaska trajnog rješenja, predsjednik Skupštine organizovao je sastanak sa roditeljima, gdje je svako dobio podjednaku priliku da iznese svoj prijedlog. Jedini način da ispravno zakonski pomognemo ovim ljudima, izjednačimo subvenciju i usvajanje rebalansa budžeta za 2024. godinu. 11 miliona konvertibilnih maraka postoji u nacrtu rebalansa grada, znači potrebna je samo jedna vanredna skupština za par dana da se donese odluka da se sa tim sredstvima izjednači plaćanje boravka djece u privatnim vrtićima kao u državnim. Svoj prijedlog za više novca u budžetu i subvencije imali su i predstavnici gradske uprave. Da svaka kladionica plaća 25.000 konvertibilnih maraka ukoliko se nalazi u krugu 500 metara u okviru škole. Da će budžet Banja Luke po tom osnovu dobiti novih 5 miliona konvertibilnih maraka. Banja Luka trenutno izdvaja 100 maraka za subvencionisanje mališana koji pohađaju privatne predškolske ustanove, a u planu je povećanje od 50 maraka, kažu iz gradske uprave. Roditelji predlažu da paket osnovnih usluga za sve predškolske ustanove bude isti.